Dragi slušalci, još jedan veliki pozdrav, 11 časova i 14 minuta, vrijeme je za temu dana UPS Media radija. Sa nama u studiju je profesor Miloš Mitrović, predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Most. Gospodine Mitroviću, dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, bliži se 5. godišnji koncert Kulturno-umjetničkog društva Most, ko bi rekao da je 5, eto prošlo je 5 godina, a recite nam malo više o ovom 5. godišnjem koncertu, za kada je zakazan, ko je planirano sve da učestvuje? Pa evo, počeli smo 2018. godine i došli smo već do 5. godišnjeg koncerta, mali jubilej Kulturno-umjetničkog društva Most. Tradicionalno se održava svake godine 26. novembra, to je ujedno i slava Kuda Jovan Zlatousti i ujedno i godišnji koncert. Ove godine, kažem, 5. po redu i prilika je da pokažemo našoj publici, našim simpatizerima šta smo to uradili u proteklih 5 godina. Rekli ste, kada smo pričali prije ulaska u studio, da će nastupiti sve grupe Kulturno-umjetničkog društva Most. Koliko je to grupa i ko će sve od gostiju još biti? Počeli smo svojevremeno sa jednom grupom, oko 20-ak članova, sada smo već na oko 200 aktivnih članova, raspoređenih u 8 grupa, počeo od školice folklora, to je najmlađa kategorija, zatim imamo mlađu početnu grupu, stariju početnu grupu, omladinsku grupu, 2 pripremne grupe, prvi ansambl, izvođački ansambl i grupu rekreativaca. Dakle, 8 grupa, to je negdje oko 200 aktivnih članova i pozvali smo u goste da nam uveličaju malo našu proslavu. Kulturno-umjetničko društvo Despot Stefan Lazarević iz Srebrenice i Azbukovica iz Ljubovije. Nadamo se da će biti kvalitetan program, u međuvremenu će nastupiti i naša Olja Babić sa svojom pjesmom i etno grupa Azbukovica također će imati svoju numeru, tako da će biti bogat program, negdje oko sati 45 minuta do eventualno 2 sata u sportskoj dvorani u subotu 26. novembra u 18 sati. Pozivamo sve koji nas slušaju, pozivamo sve sugrađane da dođu, da isprate šta vi to radite, da podrže, dakle, sve članove folklora, kako iz Bratunca, tako i naše dragi goste. Nadam se da će biti svi zadovoljni, imat ćemo naše gosti, imat ćemo određen broj zvanica, imat ćemo i prijatno druženje posle koncerta u restoranu Koloseum i na taj način da zaokružimo naš 5-godišnji rad i da nastavimo bar u ovom tempu i u narednom periodu, ako ne i bolje. Ovo je na neki način jubilarni, dakle 5. godišnji koncert. Je li lakše organizovati sada kada je 5. put nego što je bio slučaj 1. i 2. put? Sada vjerujem da je iskustvo, sve, znate otprilike kako sve to izgleda, šta je sve potrebno? Pa počeli smo, tako reći, od nule, učili smo i od drugih u toku ovog perioda, imali smo brojna gostovanja i u Srbiji, i u Republici Srpskoj, i u inostranstvu, a bili smo i domaćini brojnim manifestacijama kod nas, tako da smo stekli određeno iskustvo i nadam se da će biti ovo jedan od kvalitetnijih koncerata u našoj sredini. Što se tiče aktuelnosti u Kulturno-umjetničkom društvu Most, šta je trenutno aktuelno? Rade li se nove koreografije, rade li se nove igre? Pa imamo trenutno 13 koreografija obrađenih, 10 za ove starije grupe, odrasle i 3 dječje koreografije. U planu smo još da obogatimo malo dječje koreografije jer imamo nekoliko grupa, tako da svaka grupa prema svom uzrastu i kvalitetu može da vežba određenu koreografiju, a ove starije grupe svaka vežba više koreografija, tako da kad neko iz
opravdanih ili bilo kojih razloga ne može više da nastupa u KUD-u, prebacujemo iz jedne kategorije učesnika u sljedeću i da budu uvijek spremni da mogu da uskoče i da popune prazninu i da kvalitetno izvedu koreografije. U planu je, kažem, još i koja koreografija za ove starije kategorije. Trudimo se da budu kvalitetne koreografije, da budu koreografiji kao što je Dejan Milosavljević Dečanac sa kojim su do sada sarađivali i Dragoljub Milosavljević iz Kraljeva, profesionalni koreografi i onda ovi naši umjetnički rukovodioci vredno rade i uvežbavaju te koreografije. Imamo sad trenutno 4 rukovodioca: Brano Stojanović, Dragica Ninković, Dragana Nikolić, Jadranka Bojić, koji rade sa ovih naših 8 grupa. Kakav je plan kada govorimo o posjetama drugim kulturno-umjetničkim društvima? Šta je urađeno u ovoj 2022. godini? Šta je plan za naredni period? Ove godine smo imali zaista vrlo bogat program. Tokom godine smo imali ukupno 30 nastupa svih naših grupa. Imali smo 18 gostovanja i negdje oko 12 manifestacija u našoj sredini. U međuvremenu smo imali 7-dnevni boravak u Bugarskoj. Rekreativci su imali 6-7 nastupa u Beogradu, Šapcu, Bijeljni, Kraljevu, Ivanjci, ne znam ku sve. Imali smo i ovi izvođački ansambl Nova Pazova, Krčedin, Doboj, Prijedor, ovdje lokalno Srebrenica, Milići, Vlasenica. Imali smo polovinom avgusta, odnosno 19. i 20. augusta festival na dvije obale Drinske, na Drinske obale dvije jeste, gdje smo obuhvatili s obe strane Drine 10 društava i imali smo dvodnevno druženje, jedan koncert na Sokolgradu i jedan u Bratuncu, gdje su učestvovali kulturno-umjetnička društva od Višegrada do Bijeljne s naše strane i od Bajine Bašte pa do Loznice sa druge strane obale Drini. I nadam se, to je bio prvi festival takve vrste i dogovorili smo se sa ovim koji su učestvovali da to bude tradicionalno svake godine, pa da li ćemo mi biti stalno domaćini ili će se smenjivati sa obe strane Drine svako godine da bude neko drugi domaćin. To ćemo se dogovoriti u narednom periodu i u planu nam je da još obuhvatimo, ako je voljno, da učestvuje i Foča, tako da ceo Drinski sliv od Pive i Tare pa do Bogatića, do ušća Drine u Savu, sa obe strane Drine da učestvuju kulturno-umjetnička društva. Dakle, plan je, što se toga tiče, imate li plan, kada govorimo o još nekim posjetama, znate li već šta je za naredni period, gdje će kulturno-umjetničko društvo Most da se predstavi? Tek ćemo imati 30. januara, tradicionalno održavamo godišnju skupštinu KUD-a i tada ćemo na toj skupštini podnijeti izvještaj o minulom radu i donijeti nekakav globalni plan za naredni period, jer jednostavno ne može se baš precizno planirati šta će se tokom godine. Imamo onako orijentacioni plan, pa ćemo vidjeti, sarađujemo sa brojnim društvima i Srbije i Republike Srpske i onda uzajamno se i pozivamo i učestvujemo jedni kod drugih, pa zavisno od toga kakav raspored imaju ta druga društva, onda se i mi uklapamo zajedno sa njima i poštujemo taj raspored. Uglavnom imat ćemo tradicionalno Đurđevdanske dane kulture kod nas početkom juna. Već smo prošle godine održali jedan
festival za najmlađe kategorije, pa ćemo to da bude u buduće tradicija, da ovi najmlađe kategorije već ulaze polako u suštinu i da imaju svoj koncert. Onda tokom juna, jula uglavnom imamo poziva i u Srebrenici, bili smo Sečina, Pecka, oni imaju svoje neke programe, Licitersko srce u Užicu, planiramo i neko gostovanje u inostranstvu, opet zavisno i od financijske situacije i od uopšte situacije kako će se dešavati u svijetu, s obzirom da je ovo turbulentno neko vrijeme. Imamo tradicionalno taj naš godišnji koncert, ovo ćemo 19. 20. avgusta opet uvrstiti da bude isto to tradicionalno, da se nastavi ta manifestacija i kažem, vidjet ćemo zavisno od toga kako nas ko bude pozivao i u toj saradnji sa njima pravit ćemo određeni program. Pomenuli ste školcu folklora, kakav je odziv najmlađih Bratunčana u ovoj godini bio što se tiče priključivanja kulturno-umjetničkom društvu Most? Pa imamo u planu i realizujemo da tokom septembra kad počinje školska godina upisujemo nove članove koji se prijave i početkom drugog polugodišta januar mjesec imamo dobar odziv, sad imamo tu školicu folklora, negdje oko 40 već djece koji su početnici od 6-7 godina, znači obdanište, prvi razred, a neki se prijave i tokom godine primamo sve koji se prijave. Jednostavno treba dati šansu djeci da pokušaju, da se oprobaju, da vide, nekome se to svidi, bude neko vrijeme pa mu ne odgovara, nije za to pa i napusti, ali uglavnom većina koji se prijave, koji dođu, vide, osjete te čare folklora i zadržavaju se i zato imamo već sad oko 200 aktivnih članova za ovih 5 godina. Gospodine Mitroviću, hvala vam na odvojenom vremenu da pričate za naše slušalce, za naše sugrađane. Želimo vam uspješan 5. godišnji koncert Kulturno-umjetničkog društva Most. Još jednom pozivamo sve koji nas slušaju da dođu u sportsku dvoranu u Bratuncu u subotu od 18 časova. Do sad nam je bila verna publika, imali smo uvijek na našim nastupima veliki broj posjetilaca i interesantno, bili smo negdje, ne znam, tačno u avgustu u istočnom Sarajevu i ona voditeljka u toku programa pita nas je li istina da bude i oko 1000 gledalaca na našem koncertu i nadam se i ove godine na tom jubilarnom 5. koncertu da će biti veliki odziv, da će biti fina kulturna manifestacija i cilj nam je da od najmlađih do najstarijih, koliko je god moguće, svi se na neki način uključimo u cilju očuvanja naše tradicije, naše folklorne baštine. Još jednom hvala na gostovanju, a mi smo najavili 5. godišnji koncert Kulturno-umjetničkog društva Most Bratunac koji nas očekuje u subotu od 18 časova.